U Starim Banovcima u toku uređenje kanala Budovar. Nastavlja se uređenje atarskih puteva u opštini Pećinci. Obnova Grčke crkve u Rumi. Ponovo upaljen crveni alarm, ali ne zbog vremena. Bogat program za seosku slavu u Šimanovcima. Troje Mitrovčana na međunarodnom finalu sportskih igara mladih u Splitu. Do vikenda sve toplije i do 36 stepeni. U subotu uveče temperaturni šok. U opštini Stara Pazova u toku je uređenje potoka Patka, poznatijeg kao Budovar, koji se nalazi u Starim Banovcima. Radove je obišao prilikom nedavne posete i pokrajinski premijer Igor Mirović. Prilikom radne posete predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića, radove na uređenju kanala Budovar obišli su i predsednik opštine Stara Pazova i direktor javno-vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine, koje finansira ove radove. Ukoliko se uzme u obzir sveukupna bezbedonosna situacija s aspekta odbrane od poplava, ušće potoka Budovar u Starim Banovcima je jedna od najslabijih tačaka. To je bio razlog da javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine započne sa realizacijom projekta koji se odnosi na uređenje ovog potoka. Vrednost radova koji se trenutno odvijaju na lokaciji na kojem se nalazimo, na Budovaru, na kanalu je 48 miliona dinara. Nadamo se, ugovor je takav, da ćemo do 1. decembra imati potpuno ovde novu sliku. Inače, Vode Vojvodine ove godine uz podršku pokrajinske vlade ulaze u velike investicione cikluse i preko Abu Dhabi fonda i preko drugih fondova pokrajinskih i sopstvenih izvora, i to je nešto što je za pohvalu. Realizacija projekta je započeta 1. avgusta i trenutno se obavljaju obimni zemljani radovi, nakon kojih će uslediti postavljanje talpi, izgradnja kolektora i ustave. Rekonstrukcijom kanala Budovar stvorit će se uslovi da se kasnije pristupi izgradnji marine. Reč je o velikom kompleksu koji treba da unapredi turističke potencijale, kako kaže Mirović, ne samo ove opštine, već cele Vojvodine. Rekonstruisani kanal će takođe služiti i za potrebe navodnjavanja. U okviru procesa komasacije proteklog vikenda su počeli radovi na šljunčenju atarskih puteva, uređenju propusta i uklanjanju šiblja u katastarskoj opštini Voganj, opština Ruma. Radovi imaju za cilj da stvore putnu infrastrukturu za bolju i efikasniju agrarnu proizvodnju. Paralelno se izvode i radovi na uređenju atarskih puteva kod Erema. A od prošle nedelje i lokalna samouprava u Pećincima sprovodi akciju uređenja puteva širom Atara kako bi poljoprivrednici lakše dolazili do svojih njiva. Nakon Karlovčića nastavlja se akcija uređenja atarskih puteva u Pećinačkoj opštini, koju sprovodi lokalna samouprava u saradnji sa savetima mesnih zajednica. Tako je akcija nastavljena u Pećincima na najkritičnijim atarskim putevima. Kako je rekao Zlatko Jovičić, predsednik saveta mesne zajednice Pećinci, oko 50 šlepera šljake je rasuto na prilazu Brestovima i na putu prema Stočnom groblju. Urađeni su predviđeni poslovi na putu prema Stočnom groblju, prilazu od Sibača i obilaznice, a poslednji je završen prilaz od Popinačkog puta do Brestova. Ostalo je još da se uradi deo puta od obilaznice do Vašarišta, čime će se pokriti preko 3 km najkritičnijih atarskih puteva u ovoj turi. Prioritet su imali najfrekventniji drumovi kako bi paori mogli neometano da dođu do svojih oranica. Nakon Pećinaca, akcija nasipanja i uređenja atarskih puteva nastavlja se u Sibaču, a zatim i u ostalim naseljima gde je šljaka ranije dopremljena. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su uhapsili 33-godišnjeg IS zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilničko ponašanje. Sumnja se da je on oštetio limariju i vetrobranska stakla na 6 automobila. Po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Saborni hram Silaska Svetog Duha na Apostole Grčka crkva u Rumi nalazi se u fazi velike obnove nakon više od 110 godina.
Ovako obimnu obnovu hrama zadnji put je izvršio poznati arhitekta sa kraja 19. i početka 20. veka, Hermann Bolle, davne 1903. godine, kada je u hramu postavljen vredan spomenik kulture ikonostas koji je oslikao Uroš Predić. Radovi koji su trenutno u punom jeku obuhvataju celokupnu sanaciju statike hrama, presecanje zidova zbog zaustavljanja kapilarne vlage, izradu celokupne fasade na hramu, obnovu unutrašnjih zidova koja podrazumeva malterisanje i izradu celokupnog zidnog slikarstva po nacrtima Hermana Bolleja iz 1904. godine, izgradnju kapele posvećene Svetom Stefanu Dečanskom, izgradnju amfiteatra u porti hrama, kao i objekta za paljenje sveća. Trodnevnim programom narednog vikenda Šimanovčani će obeležiti slavu sela. Savet mesne zajednice ovog naselja kao organizator, a pod pokroviteljstvom Pećinačke lokalne samouprave, već 13. avgusta započeo je sa obeležavanjem slave ekipnim turnirom u šahu. U petak 18. avgusta program Šimanovčanske slave započinje defileom članova kulturno-umetničkog društva ulicama Mandić Sokak, Dečka, Krnješevačka sve do Trga Svetog Nikolaja. U 19 časova bit će organizovan turnir u malom fudbalu, a za 20 časova zakazan je koncert Igrom do prijateljstva Kuda Iskon sa gostima. Konačno možemo da odahnemo posle nekoliko nedelja tropskih temperatura, ali zato mnogima slede problemi sa alergijama. Upaljen je crveni alarm zbog cvetanja ambrozije. Zbog temperatura od preko 32 stepena bilo je usporeno cvetanje ambrozije, te većina alergičnih nije imala većih muka prethodnih nedelja. Međutim, sa zahlađenjem značajno je povećana koncentracija polena ambrozije u vazduhu. Koncentracije su već ušle u crvenu zonu sa tendencijom daljeg porasta narednih dana. Sezona cvetanja ambrozije počinje već u julu, a traje praktično do kraja septembra. A evo nekoliko savjeta kako da se izborite protiv ambrozije. Zatvarajte prozore stana ili automobila. U šetnju po prirodi idite samo posle kiše kada je koncentracija polena najmanja. Tuširajte se i perite kosu svako veče kako biste sprali polen. Često se preslačite jer se polen zadržava na odeći. Redovno usisavajte stan i brišite podove vlažnom krpom. Ne izlazite iz kuće u toku prepodneva jer je tada koncentracija polena u vazduhu najveća. Ne šetajte po vetrovitom vremenu, posebno ako je toplo. Ne sušite veš napolju jer mokar veš sakuplja polen. Izbegavajte baštenske i poljske radove ako burno reagujete na polen ambrozije. Situaciju bi mogle da poprave češće kiše ukoliko ih bude u narednih mjesec dana. Od 18. do 23. avgusta u Splitu se održava međunarodno finale sportskih igara mladih. Svoje predstavnike sutra će put Hrvatske ispratiti i Mitrovčani. Na međunarodnom finalu sportskih igara mladih, koje se i ove godine održava u Hrvatskoj u Splitu od 18. do 23. avgusta, Sremska Mitrovica će imati predstavnike u dva sporta. U tenisu će Mitrovicu predstavljati Miljan Krstić, a u ženskoj odbojci na pesku Nađa Vajagić i Anastasija Radojević. Mladi sportisti put Splita kreću u četvrtak sa svojim trenerima, generalnim sekretarom Sportskog saveza grada Sremska Mitrovica Nemanjom Crnićem i predstavnicima lokalne samouprave. Po Crnićevim rečima, grad je prošle godine imao više predstavnika u Splitu, ali je ove godine konkurencija na državnom finalu bila izuzetna i veliki je uspeh što Mitrovica ima predstavnike u 2 od 10 sportova na međunarodnom finalu. Ekipa Donjeg Srema 2015 uspešno je okončala pripreme pobedom nad Hajdukom 1932 iz Šimanovaca 3-0. Domaćin je poveo u 25. minutu, Ilić je povukao loptu po levoj strani, odlično uposlio Čavića, kojem nije bilo teško da savlada Mandića. U 60. minutu Bajlović je bio u izvanrednoj prilici da poravna rezultat kada je iz neposredne blizine šutirao u mladog golmana Donjeg Srema Mitrovića. Već u sljedećem minutu stigla je nepisana fudbalska kazna pogotkom Ilićevića. U 75. minutu Stojčević pogađa okvir gola Šimanovčana, a nešto kasnije i golmana rivala.
Ipak, ovaj igrač se u 80. minutu upisuje u listu strelaca na proigravanje Nenada Mitrovića. Leto se vratilo, svakodnevni porast dnevne temperature to i pokazuje, ali one još nisu u tropskim vrednostima. U četvrtak u većem delu zemlje, suvo, sunčano i toplo. Jutarnja temperatura 20, dnevna 32 stepena. Popodne na istoku i jugu Srbije uz lokalni razvoj oblačnosti mogući kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Do subote će biti pretežno sunčano uz porast temperature koja će u petak i subotu biti iznad prosečnih vrednosti, oko 36 stepeni. U subotu, krajem dana i u toku noći na severu i zapadu, a u nedelju i u ostalim krajevima, doći će do osveženja, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uz umeren i jak severozapadni vetar. Temperatura i za 10 stepeni u padu, maksimalna 25. Početkom sljedeće sedmice promjenjivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, samo će na severu ostati suvo vrijeme. Usled očekivane biometeorološke situacije u četvrtak osobe sa srčanim problemima mogu osjetiti izvesne tegobe. Osjećaj malaksalosti i glavobolja su mogući kod meteoropata. Adekvatna zaštita od UV zračenja i smanjenje fizičkih napora je preporuka svima. U Starim Banovcima u toku uređenje kanala Budovar. Nastavlja se uređenje atarskih puteva u opštini Pećinci. Obnova Grčke crkve u Rumi. Ponovo upaljen crveni alarm, ali ne zbog vremena. Bogat program za seosku slavu u Šimanovcima. Troje Mitrovčana na međunarodnom finalu sportskih igara mladih u Splitu. Do vikenda sve toplije i do 36 stepeni, u subotu uveče temperaturni šok. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za danas, za sredu, 16. avgust 2017. godine u emisiji Srem danas. Pratite nas i na našem radioprogramu od 16 časova svakog radnog dana, na televizijskom od 18 časova, reprize 21.30 i 7.30. Hvala vam na pažnji.